U narednim danima bi se trebala iznaći lokacija van Unsko-sanskog kantona za smještaj migranata sa Vučjaka, jer je nedopustivo da 90% migrantske krize nosi jedan dio Bosne i Hercegovine, odnosno Bihać i Velika Kladuša, kazao je šef delegacije Evropske unije. Međutim, nakon toga je izjavio da je jedan od razloga posjete i proširenje postojećih smještajnih kapaciteta u Biri i Miralu. U tom smislu, ali u smislu samih alternativa, razgovarali smo o proširenju postojećih kapaciteta i tu sam dobio određene pozitivne povratne informacije za kapacitete koje se nalaze na ovom području. Šef delegacije Evropske unije kao da nije bio na istom sastanku sa predstavnicima kantonalne vlasti, budući da je premijer Unsko-sanskog kantona rekao da stoji iza zaključaka operativne grupe za upravljanje migrantskom krizom na području Unsko-sanskog kantona, a koji se odnose na zatvaranje Bire i Mirala 15. novembra. Ja sam također prenio jasan stav operativne grupe, posebno zaključke Skupštine Unsko-sanskog kantona, koja je izričita i jasna da Unsko-sanski kanton, posebno kad su u pitanju lokacije Bire i Mirala, moraju doživjeti svoje izmještanje. Predložili smo lokaciju na Lipi. Ljudi iz UNHCR-a i iz AVM-a su ispitali tu lokaciju, rekli su, ja sam to već više puta ponavljao, da lokacija zadovoljava, da se mogu osigurati gore uslovi, ali da je nezadovoljava s aspekta osiguravanja servisa, odnosno da je daleko od grada. Očekuje se da će na sutrašnjoj vanrednoj sjednici Gradskog vijeća grada Bihaća lokacija Lipa izvanično biti izabrana kao nova lokacija za izgradnju migrantskog centra. Specijalni predstavnik Evropske unije u BiH izjavio je i da je njima u interesu da se privatni prihvatni centri zatvore, ali da je to u ovom trenutku nerealna priča. Ja sam naravno iskoristio priliku da sa naše strane izrazim zabrinutost, odnosno stav da takav jedan plan u ovom trenutku jednostavno nije realno. Ono što jeste realno je u više jednom srednjoročnom okviru, govorimo o jednom periodu od prilike do proljeća, jer je između ostalog i u interesu Evropske unije da se zatvore ove lokacije. Ministarstvo unutrašnjih poslova danas je donirano 11 novih vozila u sklopu podrške Evropske unije jačanju rada policijskih službenika na terenu. Međutim, i ova će donacija služiti za ublažavanje posljedica migrantske krize, dok se još uvijek čekaju konkretna rješenja. Ono što je u ovom trenutku najveća enigma je petak, 15. novembar. Do njega je ostalo svega 10 dana.